U monodrami pod nazivom Žim i ti, Dragan Boža Marjanović kao Roki prepričava nove avanture koje je doživeo, govoreći o komičnim i nezgodnim situacijama u kojima se našao dok je bio u poseti bratu u Americi. Radnja se dešava u bolnici, a Marjanović ovim komadom želi da otrgne misli publike od problema i aktualne situacije, jer, kako kaže, od smeha nema boljeg leka. Ovu monodramu premijerno je izveo pre 11 dana uobičeni tandem Branislav Marković-Pisac i ja kao Roki. Smo i ovoga puta eto, ispričali jednu priču o Rokiju i trudili smo se u stvari da pre svega zabavimo publiku jer u principu, kažem, ona nema ne, ne, nikakvih drugih aspiracija a, umetničke vrednosti a, nekakve, ali s druge strane a, ako mogu da podvučem crtu i liniju, mislim da je u stvari najveća umetnost nasmeti danas čoveka. Marijanović je zahvalio gradu i Narodnom pozorištu Pirot što je imao priliku da ponovo nastupi pred publikom u Pirotu na reviji predstava malih formi i što se nije odustalo od organizacije festivala. Marijanović je poreklom iz Vranja, a njegove monodrame su na dijalektu karakterističnom za jugoistog Srbije. Namerno čuvam taj dijalekt Juga Srbije zato što mislim da je on autentičan i zato što mi moramo da, da ga čuvamo i da ga negujemo prosto i da ga promovišemo. A, Svedoci smo raznih nekih dešavanja i napada na taj naš govor u nekom pežorativnom smislu, ali mi smo ti koji treba da ga branimo, mi svi koji smo odavde i da ga sa ponosom pronosimo i da govorimo na tom a, dijalektu kad god možemo. Dragan Boža Marijanović imao je mnogo uspeha i sa monodramama Putovanje kroz gusto granje, Sam protiv NATO, za kasotina Ja Aleksa, Dr. Feller. Osim u pozorištu, glumi i u televizijskim serijama i na filmu.